Sa velikim zadovoljstvom našim proizvođačima mogu da predstavim naš hibrid Konsens. Reč je o hibridu iz FAO grupe 600, hibrid koji je godinama zastupljen na našem terenu i upravo iz tog razloga hibrid koji je zaista prošao kroz različite agroekološke uslove, različite uslove proizvodnje, počeš još od 2012. godine pa evo do danas. Reč je o hibridu koga odlikuje izuzetno brzi rani porast, ujednačeno nicanje. Hibrid koji je dosta tolerantan na hladnije, da kažemo, uslove proizvodnje, pre svega misleći na temperaturu setvenog sloja koja je optimalna kad govorimo o setvi ovog hibrida već nekih 8 stepeni. Naravno, to je došlo do izražaja u ovoj 2020. godini, svi znamo kakav je maj i jun mjesec bio sa temperaturama koje su bile niže, daleko niže ispod višegodišnjih proseka. Ono što bih htio da naglasim našim proizvođačima, što njih naravno najviše interesuje, namjena ovog hibrida. Kad govorimo o hibridu Konsens, to je hibrid dvostruke namjene. Hibrid namijenjen prevashodno za berbu beračima, ali i hibrid koji pokazuje izuzetno dobre rezultate u silaži. Reč je o hibridu koji ima izuzetno bujan habitus, izraženu stay green osobinu, što je veoma važno kad govorimo o aspektu silaže, i sam kvalitet silaže kad govorimo o ovom hibridu je izuzetno dobar. Samim tim, hibrid koji slobodno možemo pozicionirati za teren prevashodno centralne Srbije, gdje je uglavnom, da kažemo, dominantna žetva, to jest berba beračima, ali i naravno gdje je segment silaže dosta zastupljen. Tako da, hibrid Konsens, dugo godina prisutan na našem terenu i kao takav hibrid koji zaista donosi pre svega jednu dobru stabilnost prinosa.